U Republici Srpskoj sutra u prvom dijelu dana na istoku i sjeveroistoku bit će oblačno sa kišom i pljuskovima, u ostalim predjelima suvo i umjereno oblačno. Oko rijeka i po kotlinama ponegdje prolazna magla. Popodne pretežno suvo i promjenljivo oblačno, sunčene periode i toplo za ovo doba godine. Više oblaka će se zadržavati na istoku. Vjetar će biti slab do umjeren, zapadni i jugozapadni, na planinama ponegdje i jak. Temperatura danas bila je od 6 do 13 stepeni, sutra jutarnja od 2 do 7, dnevna od 7 na istoku do 15 stepeni na zapadu. U nedjelju ujutru prolazna magla oko rijeka i po kotlinama, tokom dana toplo i promjenljivo oblačno uz duže sunčane periode, temperatura od 10 do 16 stepeni. U ponedjeljak promjenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima i veoma toplo, temperatura do 18 stepeni. U utorak se nastavlja toplo i promjenljivo oblačno, na jugu i zapadu oblačnije u slabu kišu samo ponegdje. Temperatura od 12 do 17 stepeni Celzijusa.